Opštinsko udruženje penzionera Vrbas, pored brojnih akcija animiranja najstarije populacije ka aktivnom učešću u društvu i poboljšanju kvaliteta njihovog društvenog života, nastavlja i sa svojim redovnim aktivnostima u cilju pružanja pomoći ekonomski najugroženijim penzionerima. Mogu vam reći da je jedna najnovija aktivnost kod nas traje. Spremamo pakete za najsiromašnije, ali je ogroman broj ljudi. 950 ljudi se prijavilo za paketa. Radimo svim snagama da taj broj na neki način amortizujemo sa povećanim brojem paketa, pa iz tih razloga ćemo imati razgovore i sa predsjednikom opštine, sa firmama koje egzistiraju u Vrbasu, Uljarom, Karneksom i Šećeranom. Pored tih aktivnosti, mi smo poznati sa solidarnom pomoći od najmlađih pa sve do najstarijih. Nadam se da ćemo kao takvi ostati, jer smo mi ratna i posleratna djeca odmah naučili na solidarne aktivnosti i iz tog razloga želimo da tako i okončamo naš život sa aktivnim učešćem u pomaganju svim, bez obzira na godine starosti. Pored ekonomskih problema, penzioneri su često suočeni sa smanjenjem njihovog društvenog života. Razna udruženja bave se upravo ovim pitanjima, a Opštinsko udruženje penzionera Vrbas spada među najaktivnija udruženja što se tiče pružanja pomoći našoj najstarijoj populaciji.